Služba za hemodijalizu Tutinskog doma zdravlja radi nesmetano i uobičajeno, iako u posljednjih par dana voda sa gradskog vodovoda nije za upotrebu. Zahvaljujući savremenim filterima za prečišćavanje vode koje ova služba posjeduje, voda je u svakom trenutku potpuno ispravna i hemijski i bakteriološki. Važnost ispravnosti vode za službu hemodijalize u Tutinu najbolje se ogleda u činjenici da samo za jednog pacijenta u jednom ciklusu hemodijalize potrebno je oko 120 litara čiste vode. Načelnik ovog odjeljenja, dr. Nedim Hamzagić, je u izjavi za našu televiziju naglasio da su svi pacijenti ovog odjeljenja u svakom trenutku zbrinuti na adekvatan način. Obzirom da je za funkcionisanje službe za hemodijalizu neophodna besprekorno čista voda, kako hemijski tako i bakteriološki, mi posjedujemo najsavremeniji sistem za čišćenje vode. Taj sistem se sastoji iz tri dela. Prvi deo predstavlja aparat koji svakodnevno dodatno hloriše gradsku vodu. Drugi deo čini filtersko postrojenje od 4 filtera. I treći je aparat za reverznu osmozu koji čisti vodu od svih hemijskih i bakterioloških supstanci. Napomenuo bi da služba dijalize od početka rada 2013. godine ima potpisan ugovor sa Zavodom za javno zdravlje u Kraljevu, koji svakog mjeseca vrši ispitivanje prečišćenja vode. Do sada smo uvek dobijali pozitivan rezultat koji nam je dozvoljavao rad. To govori da možemo i uslovima povećane zamućenosti vode nesmetano funkcionisati. Jedino što u ovakvim situacijama je neophodno češće menjati filtere, što može dovesti do dodatnih neplaniranih troškova. Služba za hemodijalizu posjeduje i rezervoare od 7000 litara za gradsku vodu. Ti rezervoari nam omogućavaju da nesmetano radimo dan i po do dva u slučaju nestanka vode sa gradske vodovodne mreže. Duži nestanak vode bi mogao da ugrozi rad službe, a samim tim i život pacijenata. Trenutno u službi za hemodijalizu u Tutinu boravi 25 pacijenata, od kojih 23 iz naše opštine i 2 pacijenta iz inostranstva.